Dela apostolska, 16. glava. Od Antiohije do Troade. I tako je dospeo u Dervu i Listru. I gle, onde beše jedan učenik po imenu Timotej, sin Judejke, koja je verovala, i oca Grka. Braća u Listri i u Ikonijumu su za njega dobro svedočila. Pavle je zaželeo da ovaj pođe s njim. Uze ga i obreza zbog Judeja koji su bili u onim mestima, jer su svi znali da mu je otac bio Grk. A kad su prolazili gradove, predavahu im odredbe ustanovljene od apostola i starešina u Jerusalimu da ih drže. A crkve su se tako utvrđivale u veri i broj im je svakog dana bivao sve veći. Prođoše Frigijsku i Galitijsku zemlju, pošto im je Duh Sveti zabranio da propovedaju reč u Aziji. I kad dođoše prema Misiji, pokušavali su da se upute u Vitiniju, ali im Duh Isusov ne dade. Prođoše tako pored Misije i siđoše u Troadu. I Pavlu se javi utvara noću. Jedan Makedonac stade pred njega, moleći ga i govoreći: pređi u Makedoniju i pomozi nam. A kad on vide tu utvaru, zatraži smo odmah da odemo u Makedoniju, naslučujući da nas je Bog pozvao da im objavimo evanđelje. U Filipima. Otplovi smo zatim iz Troade i putova smo pravo na Samotrak, idućeg dana u Neapolj, pa odande u Filipe, rimsku koloniju, prvi grad tog dela Makedonije. U tom gradu proveli smo nekoliko dana, a u subotu iziđu smo van gradskih vrata prema reci, pretpostavljajući da se tu nalazi judejska bogomolja, pa sedosmo i govorasmo ženama koje su se okupile. I jedna bogobojazna žena po imenu Lidija, prodavačica purpura iz grada Tijatire, slušaše, njoj Gospod otvori srce da pazi na Pavlove reči. A kad bi krštena, ona i njen dom, zamoli nas govoreći: ako ste došli do ubeđenja da ja verujem u Gospoda, uđite u moj dom i ostanite, i privoli nas. A kad smo jednom išli u bogomolju, srete nas jedna robinja koja je imala pogađački duh i koja je gatajući donosila veliki dobitak svojim gospodarima. Ova je išla za Pavlom i za nama vičući: ovi ljudi su sluge svevišnjeg Boga koji nam objavljuje spasonosni put. Ovo je ona činila mnogo dana. I kad Pavlu dosadi, on se okrene i reče duhu: naređujem ti u ime Isusa Hrista da iziđeš iz nje, i iziđe u taj čas. Kada pak njeni gospodari videše da im se izmakla nada na dobitak, uzeše Pavla i silu, pa ih odvukoše na trg pred starešine. Pošto su ih priveli, zapovednicima rekoše: ovi ljudi, koji su Judeji, bune naš grad i propovedaju običaje koje mi kao Rimljani ne smemo da primimo niti da vršimo. I podiže se narod protiv njih, a zapovednici im zderaše haljine i narediše da ih šibaju. Pošto im udariše mnogo udaraca, baciće ih u tamnicu, te zapovediše tamničaru da ih sigurno čuva. Primivši takvu zapovest, ovaj ih baci u unutrašnji deo tamnice i noge im stavi u klade. Oko ponoći Pavle i Sila u molitvi slavljahu Boga, a sužnji su ih slušali. Ali odjednom bi snažan potres, tako da su se poljuljali tamnički temelji. Vrata se odmah otvoriše i svima spadoše okovi. Tamničar pak, probudivši se i videvši otvorena tamnička vrata
izvuče mač i htede da se ubije, misleći da su sužnji pobegli. Ali Pavle povika sasvim glasno i reče, ne čini sebi nikakva zla, jer smo svi ovde. Na to on zatraži svetlost, uleti i pade, dršćući pred Pavla i silu. Izvede ih napolje i reče, gospodo, šta treba da učinim da bih se spasao? Oni pak rekoše, poveruj u gospoda Isusa, pa ćeš biti spasen i ti i tvoj dom. I propovediše reč gospodnju njemu i svima koji su bili u njegovoj kući. I uzevši ih još u onaj noćni čas, opra im rane od udaraca, pa odmah bi kršten on i svi njegovi. Tada ih odvede gore u kuću, priredi im trpezu, likujući sa svim svojim domom što je poverovao u Boga. A kad osvanu dan, poslaše zapovednici sudske službenike i rekoše, oslobodite one ljude. Tamničar pak kaza ove reči Pavlu, zapovednici su poručili da vas pustim. Stoga sad iziđite i idite s mirom. No Pavle im reče, javno, bez prethodne presude, izbiše nas, rimske građane, baciše u tamnicu, a sad hoće da nas tajno izbace. Ne, nego neka dođu sami i neka nas izvedu. Sudski službenici saopštiše ove reči zapovednicima. A oni se uplašiše čuvši da su to rimski građani, pa dođoše, izviniše se, izvedoše ih i moliše da odu iz grada. Izišavši tako iz tamnice, dođoše u Lidijinu kuću, videše i utešiše braću, pa odoše odande.